Savjeti mudrog Lukmana U Kur'anu se navodi da je mudri Lukman savjetovao sina. Ne čini širk. Uzvišeni Allah je rekao, kada Lukman reče sinu svome savjetujući ga, O sinko moj, ne smatraj druge Allahu ravnim, mnogo boštvo je zaista velika nepravda. Dobročinstvo i lijepo postupanje prema roditeljima, podnošenje njihovog uznemiravanja čak i ako su mnogo božci. U Kur'anu se navodi, ako te budu nagovarali da drugog meni ravnim smatraš, onoga o kome ništa ne znaš, ti ih ne slušaj i prema njima se na ovome svijetu velikodušno ponašaj, a slijedi put onoga koji se iskreno meni obraća, meni ćete se poslije vratiti i ja ću vas o onome što ste radili obavijestiti bogobojaznost u tajnosti i javnosti. U Koranu se navodi da je Lukman savjetovao Osinko moj, dobro i zlo, teško koliko zrno gorušice bilo u stijeni ili na nebesima ili u zemlji, Allah će na vidijelo iznijeti, jer Allah zna najiskrivenije stvari, on je sve znajući. Potom dolaze savjeti o ibadetima, pa mu je oporučio klanjaj namaz, pozivaj na dobro, odvraćaj od zla i strepi se na uznemiravanjima. U Kur'anu se navodi da je Lukman savjetovao, o sinko moj, obavljaj molitvu i traži da se čine dobra djela, a odvraćaj od hrđavih, I strpljivo podnosi ono što te zadisi, dužnost je tako postupiti. I savjetovao mu je moral i lijepo ponašanje u Kur'anu se navodi i iz oholosti ne okreći od ljudi lice svoje i ne idi zemljom nadmeno, jer Allah ne voli ni gordog ni hvalisavog. U hodu budi odmjeran, a u govoru ne budi grlat, da najneprijatniji glas je revanje magarca. Blago onom koga je Allah nadahnuo da odgoji djecu da budu čestita. Ovo su savjeti mudrog Lukmana. Udaljavanje od širka, dobročinstvo roditeljima, bogobojaznost, izvršavanje ibadeta, moral i lijepo ponašanje.